أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada uzvišenom Allahu, gospodaru svih svjetova, koji nas je počastio sa najvećim darom na dunjalku, a to je spoznaja da nema Boga osim njega i da je Muhammed njegov rob i njegov poslanik. Salavat i selam našem poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, njegovoj časnoj porodici, plemenitim ashabima, našim šehidima i svima onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Gospodara molimo da nas počasti dan na dan kada mnoga lica budu tužna, naša lica učini ako Bog da sretni. Molimo gospodara da nas počasti kad mnogima bude bilo tijesno, da nama učini naše boravište prostrani. Molimo gospodara da kada mnogi budu bili nesretni, gospodar nas ako Bog da učini sretnim. Draga braćo i poštovane sestre, draga omladino, nastavljamo da se družimo sa hadisima poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koje nam je sakupio imam Buharija. I za večeras jedan zaista duži hadis. Odavno nismo ovako dug hadis imali, tako da ću ja zbog praktičnosti i uštede vremena, a i da se bolje razumije poruka, samo čitat prijevod večeras. Mislim da ćete razumjeti ako ovo da i razlog zašto to radim. Prije nego što uđem u hadis, prije nego što nekoliko stvari, evo još dodatno kažem, ja bih zaista zamolio i zbog braće koji stoje i sestara koji su tu na vratima, a i da vrata zatvorimo na neki način, a i radi općenito našeg hala, evo, ako još možemo malo da se pomaknemo, znam da smo potrudili se, evo, do kraja svi. Evo, prije nego što uđemo u hadis, razmišljam, subhanallah, bio sam tu prije nego što je završio i jel to Allah, alhamdulillah, dao da bude ako Bog da lijepi šaret, gužva je bila i nismo mogli ući ovam ovaj dio gdje se klanja, da obavimo zajedno sunnete. I razmišljam, ne upadem, ne kažem sad, ne krivim nikog, nego razmišljam, gospodaru dragi, kolika li je bila empatija poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Empatija, vi znate šta je, e to je ono što mi hoćemo da naučimo ovdje, znate. Osjećaj jedni za drugi. Jer ne mogu ja gledat samo da men bude široko, lijepo i prostrano u mojoj kući, u mojoj avliji, u mome safu, a da me ne boli zato što je teb tijesno i teško u tvojoj kući, u tvojoj avliji i tvome safu, znate. I onda razmišljam, evo rekao, ovo je praktična stvar, hajmo naučiti drugi put da... Evo, makar ovi koji su u zadnjim redovima među djevojkama i među momcima, da drugi put pogledaju recimo iza sebe prije nego što krenu klanjati sunnete, pogledaju recimo iza sebe pa da vidi ako ima tu 5, 10, 15 ljudi koji stoje na vratima, da možda neko od njih napravi još dodatno mjesta, da neko kaže hajmo još se probat pomjeriti naprijed. Ja znam da je nam ovaj ambijent onako drag i lijep, ali generalno vidite da nam je poprilično tijesno ovdje. Ali govori, hajmo učiti kroz to, eto, možda nam je Allah dao ovu tjeskobu u zidovima, da bi se kroz to u našim srcima povećavala širina jedne za druge, znate. I onda se sjetim poslanika, sallallahu alaihi wasallam, razmišljajući koliko je on ima osjećaja za druge ljude, subhanallah. To je fascinantno, je kad ti on bude učitelj, znate, u tim stvarima, onda ti ne možeš biti čovjek koji je od onih kojima je lični interes sve u životu. Naravno da čuvaš sebe, da gledaš sebe, da ne želi, nećeš i ne smiješ da ispadneš ni naivan ni budala. To ti vjera tvoja ne da. Ali isto tako imaš osjećaj za ljude oko sebe. Kad vjeru shvatiš na pravi način. I kada je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem jedan ashab postavio pitanje kako ga je lijepo tretirao, kaže on njemu, ma tako me, kaže, lijepo tretira, mora da sam on najdraži na svijetu. I pitao njega Allahu poslaniče, ko ti je najdraži na dunjalku, kaže on, Aisha radijallahu anha. Pa ste ove muškarce, dakle, muškarac, muž kojem je njegova supruga najdraža na svijetu, to je, hajde ovaj sunnet primijeni majčin sine, brate muslimanu, dakle, znate, onaj insan koji zapravo
pokušava da ljudima koji su oko njega, njegova porodica, supruga, muž, roditelji, sinovi, kćerke, da njima dadne najviše pravo koje zaslužuju kod Allaha, ima obavezu prema njima. A mi smo često, znate i sami, da puno bolji i puno posvećeniji ljudima kojima nas Allah nije toliko zadužio kao što je zadužio nas sa našim ukućanima. Ali kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Aisha radijallahu anha, kaže on njemu, ma ne pitam te za ženski dio tvoga, da kažem, svijeta, nego od muškaraca, od muških osoba. Kaže Abu Bekr, pa dobro, kaže konda, pa kaže Omer, pa konda kad je pa Osman, pa konda kad je pa Alija. Kaže ovaj ashab, subhanallah, kaže, ja sam prestao tada da postavljam pitanja. Amr ibn Las, eto, kaže, bilo me strah da ne bi rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem da sam ja negdje na 100. mjestu. A kaže, tako me tretirao da sam mislio da sam na prvom mjestu, subhanallah. A onda se ti i ja ne možemo krenuti da vidimo je brat pored mene Usaf stao. Onako, eto, da makar vidim, pa da se potrudim, pa makar da mi je pogledom jednim stalo do mog brata i do moje sestri. Kada je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem jedan čovjek onako siromašni donio grožđe i dao mu kao poklon, jer vi znate, poslanik alejhi ve sellem je primao hedije, poklone, nije primao mito, nego hedije. Šta znači, šta je razlika između mita i hedije, vi znate? Mito je u stvari kao poklon, kaže. Ne, mito je poklon iza kojeg ima pokvarna skrivena namjera. A i onaj koji daje i koji prima zna zašto daje taj poklon. I to je haram, i to je džehennemsko gorivo, subhanallah. Toga se čuva. A hedija, poklone, kad ti neko dadne nešto, zato što volite, zato što došao ti u goste, bez ikakvog interesa. Kad neko na neki način dadne ti nešto, bez ikakvog dunjaličkog, zabranjenog, pokvarenog interesa iza toga. A znam da ljudi koji ovo konzumiraju znaju šta je. Ali dunjalki jači od njih, subhanallah. Da nas Allah pomogne na tom putu i dolazi ta čovjek, beduin, donosi poslaniku alejhi selamu hediju. Dakle, primao je hedije, jel tako? A šta nije primao? Nije primao, naravno, o mitu ne govorimo, nije sadaku primao. A zašto nije sadaku primao poslanik alejhi selatu selam? Pa mi kad dajemo sadaku, često, jedan od razloga, kad dajete, recimo, evo, na primjer, ovim migrantima koje vidite ovdje, jedna se meni stvar kod njih posebno sviđa, kod većine njih, što ne traže, subhanallah, ne prose, uglavnom, jel da? Nego dostojanstveno stoje i prodaju nešto. Uglavnom maramice oni. To je dostojanstvo vjernika. I onda naravno ti nećeš ni uzeti maramicu, ali ćeš mu ostaviti više nego što maramica vrijedi. I njema ko bude halal, ti zaradio nagradu i na neki način čuvaš mu dostojanstvo. Govorim o tome. Dakle, sadaku mi kad dajemo, mi je uglavnom dajemo, jedan od naših nijeta, sigurno kad dajete sadaku, jedan od nijeta tvojih, mojih bude Allah očistima koji ima harama možda u mom imetku. Pa možda ima harama u tvojom imetku. Pa Allah najbolje zna, ali ti se boriš, trudiš da ti je halal imetak, ali uleti nekad, subhanallah, možda nešto što nisi zaslužio, možda si nekad uzeo više nego što ti pripada. Pa na kraju krajeva, na bankovnim računima, čak oni koji se čuvaju i kredita i kamate, danas imate, ako ste primijetili na bankovnim računima, ono, fenik 2, 3, 5, ovisno, ja mislim, kolika su primanja, kao neka, kaže, kamata od banke nešto. Kao zarada, nije da ti, zaradu ti dobivaš kamatu. A muslimanu uzijet kamatu haram. Hoće da vam kaže koliko smo mi iskušani sa tim, jel nam imetak halal ili nije. I da vodiš račun o tome. I onda daješ sadaku da se čistiš kroz tu sadaku. Allahu, evo marka, 2, 5, 10, 100, koliko mogu. Pa i ovdje kad dolaziš, pa doneseš marku 2, 5 u našu kasu, pa doneseš onu hranu. Koliko god da nekad zaboravite, opet se podsjetimo, pa donesete kilu brašna, kilu šećera, soli, tjestanine, nešto, pa ćemo mi organizirati ako boda da to odnesemo onima koji su u potrebi. Ali govorim, kad daješ sadaku, subhanallah, daješ to da se čistiš. I zašto Resulullah nije primao sadaku? Zato što je on čist, subhanallah. Kako da se čisti onaj koga je Allah očistio? I primao je hediju. I, pasite, od jednog hadisa, od jedne predaje, koliko možemo da naučimo, subhanallah. I kad me ovaj beduin donio to grožđe, poslanik alejhi salatu vesselam probao grožđe i vidi da je onako gorko, kiselo grožđe. Nikomu da sahaba nije podijelio. I sam ono pojede, uzeo ono grožđe iz zdjelu koju imao kod sebe, malo to što je bilo, pojede sam. Sad čudno ashabima, znaju da on uvijek dijeli sa njima. I ovaj čovjek, eto, zahvalio mu se i otišao nakon toga. Kaže, Allaho poslaniće, nama nije
Nije nam jasno, znamo da si uvijek taj koji dijeli sa nama i sofru, zoveš nas zajedno da jedemo, da se družimo zajedno. Znamo tvoj odnos prema nama, sad nas nisi počastio uopšte grožđem. A kaže, ovaj insan je dobronamjeran, to mu se vidi, njegov nijet je čist i iskren. Ali u neznanju mi je donio grožđe koje je bilo kiselo, nije ukusno bilo. Pa me je, kaže, bilo strah da nekom od vas ne ponudim to grožđe, pa da ga možda vi probate, pa da se na vašem licu vidi osjećaj ogorčenosti zato što ste pojeli grožđe koje nije ukusno, pa da na taj način uvredite svoga brata. I zato vam nisam dao, jer ja sam otrpio, nasmijao se i on je sretan otišao. Zamisli, subhanallah, onda, i pogledaš društvo oko sebe, onda. Pogledaš svoje radne kolege, pogledaš svoje rođake, komšije. Nedavno mi priča jedan insan, subhanallah, mislim, to je duh našeg vremena. Ali duh našeg vremena ne zato što se vrijeme promijenilo, nego ljudi koji u tom vremenu žive su odlučili da budu takvi. Jer ne rade više na sebi. Jer ih je nešto drugo okupiralo. Pričam jedan insan nedavno, kaže, žena je umrla u jednoj zgradi. Ima, kaže, djecu, ne žive sa njom tu. Kaže, tek, kaže, 5 dana nakon što umrla su, kaže, saznali da je ona preselila. Ono, eto, kaže, i to znate od čega? Od komšija koji su primijetili, osjetili neugodan miris koji je dolazio iz... Zamislite subhanallah to. Zamislite insana koji ne zna za hal svoga roditelja, koji ne zna za hal svoga komšije na kraju krajeva. A čemu nas Resula uči? Dakle, braćo i sestre, mladići, djevojke, u svemu je lekcija, u ovoj našoj gužvi je lekcija, braćo i sestre. Pa ne da je Allah bez razloga. Mi smo mogli da budemo u džami gdje nas 5000 može stati. I da između nas ima 10 metara udaljenosti. Možda Allah ne bi dao hal bereket koji ti i ja ovdje možemo da ponesemo. Uči iz toga, brate i sestro. Ja molim Allah da nas počasti da ove stvari razumijemo, da imamo širine jedni za druge i da ako ovo da budemo od onih koji istinski slijede poslanika, alejhi salatu vesselam, na putu razumijevanja potreba drugih ljudi. Amin, ja rabbel alemin. Da proučimo dovu Fatihu imamu Buhariću, hadijsku zbirku, čitao ridan lillahi ta'ala al-Fatiha. Razmišljam, evo, hadis je stvarno duži večeras, ali dok nisam ušao u hadis, razmišljam opet o imam Buhari, subhanallah. Evo, mala digresija jedna. On je ovo iz ljubavi prema poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, učinio. Samo iz tog razloga. Zamislite da se u našim srcima probudi ljubav prema Muhammedu, alejhi ve sellem, na taj način. Pa makar malo, i da onda sve kažeš, evo, jesi li kad u životu to uradio? Jesi li kad to u životu imala taj trenutak? Kad te iznutra nešto tjera da neko dobro djelo ne uradiš ili da neki grijeh uradiš, a onda ti kažeš Allahu moj, iz ljubavi prema tebi, iz ljubavi prema miljeniku tvome, ja ću ovo dobro djelo uraditi, iako mi moj nefs ne da da ga uradim. Allahu moj, iz ljubavi prema tebi, prema miljeniku tvome, ovaj grijeh neću uraditi, iako mi nefs moj tjera da ga uradim. E kad počneš takve borbe sa sobom da vodiš, subhanallah, Allah će te počastiti kao što je počastio imama Buhariju, da ga danas, stotinama godina nakon njegovog preseljenja, ljudi u dovi spominju, subhanallah. Zamisli. Dova insana koji je preselio od onih insana koji nikad nije znao ni gdje su, da će možda biti muslimani tu. Allah dao. Zašto? Zbog njegove ljubavi prema Muhammedu a.s. Reci, Allahu moj, iz ljubavi prema miljeniku tvome, nisam danas nešto raspoložen. Nisam raspoložen na nešto. Ali ću zbog ljubavi prema miljeniku tvome da se nasmijem svakom kolegi pored kojeg naiđem. Nisam nešto danas fizički dobro, ali ću ipak da klanjam i ta 2 rekata sunneta, subhanallah. Iako ne moram, farz mi je naređen, ali evo, iz ljubavi prema poslaniku a.s. Iz ljubavi prema Muhammedu a.s. Iz čeže za njegovim sunnetom poslaću poruku svojim roditeljima, svome rođaku. Nije da moram, nije mi to farz u tom trenutku, ali ću evo da pošaljem zato što me on naučio da poštujem svoje roditelje i da poštujem svoje rođake. Zamisli kad tako počeo razmišljati. Allah bi ti uzvišen i čita tvoj život, namirisao bi ti, gospodar, život. Kao što je ovako ponosnim učinio život imama Buhari. Zato i kroz to evo možemo da učimo, braćo i sestre, te borbe ko krene da vodi. Ko krene te borbe da vodi sa sobom,
vjerujte, gospodar ga je počastio. Jer imate ljudi koji žive 50, 60, 70 godina. Nikad ne postavio sebi pitanje šta bih ja za Allaha trebao da uradim. I šta bih ja za Allaha trebao da ostavim. Živi čitav život, subhanallah. Nikad nije postavio pitanje šta li bih ja mogao za svoga gospodara, stvoritelja da uradim i šta bih ja zbog njega trebao da ostavim, subhanallah. Kad počneš ta pitanja postavljati i te borbe kad kreneš da vodiš, znaj da ti je gospodar otvorio vrata dobra. E onda je samo stvar da se boriš. Ali zato imaš ono prelijepo pravilo kojeg smo davno naučili. Allah ne traži pobjednika. Allah traži borca. Ne traži gospodar da ti večeras budeš bezgriješni rob njegov. Da odmah sve svoje grijehe ostaviš. Da sve svoje haram, pokvarne veze prekineš. Ne traži to Allah od tebe. Traži gospodar da u tvom srcu ima nijet i namjera da ideš tim putem. A on će te, ako Boga, pomoć, kad nijet i namjera bude iskrena radi njega bila. Molim Allah da nas sve na tom putu, ako Boga, uzvišeni gospodar, pomogne. 806. hadis. Zapamte naziv poglavlja. Babu fadli suđud. Nismo odavno ovako kratko poglavlje imali. Kaže, poglavlje važno seđde. Zapamtite naziv poglavlja. Kazao sam, hadis je stvarno duži na 2,5 strance, pa da ne bih čitao na arapskom jeziku, odmah ćemo prijevod čitati da bi bolje kontekst, ako Boga, razumijeli, da se ne bi u tim arapskim izrazima malo zbunili i na neki način nit ovoga razumijevanja izgubili. Pričao nam Ebul Jeman, njega obavijestio Šuajb, prenoseći od Zuhrija, kome je saopćio Sejid ibn Musejib i Ata ibn Jezid Lejfi, da je Ebu Hureyre pitao svijet. Dakle, Ebu Hureyre radijallahu anhu prenosi sada da je svijet upitivao poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, ljudi, razgovarao sa Muhammedom alejhi ve sellem. Mi znamo da je Ebu Hureyre ashab koji je prenio najviše hadisa od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I to je ono što sam nekoliko puta i govorio. Pazite, dakle, Ebu Hureyre preko 5000 hadisa prenio. Halid ibn Velid nije ni stotinu. Ali zato Halid ibn Velid stotinu bitki dobio na Allahovom putu, a Ebu Hureyre se nije borio na Allahovom putu. Ne možeš ti sve biti u životu, ali nađi onu zašto te Allah nadahnuo i sa tim pomozi umet Islama. Neko smatra da je najbolji način približavanja Allahu samo da posti i da klanja na file, alhamdulillah, to je poželjno, lijepo je da te Allah nagradi. Ali vi znate da u isto vrijeme ima hadis gdje poslanik alejhi salatu vesselam kaže, onaj ko bude lijep ahlak imao sa svojim tim lijepim moralom, može da dođe na stepen insana koji po noći klanja, po danu posti. Jer nije ova vjera tako tijesna. Možda ti možeš kroz ibadet Allah da se približiš. Ali ovaj drugi može kroz imetak pa ga dijeli na Allahovom putu. Ovaj drugi može kroz znanje pa dijeli znanje, podučava nekoga. Svako ima način kako se gospodar može približiti. I nemojte smatrati da je vaše razumijevanje vjeri i vaša osobnost koju vam je Allah dao jedini mogući pristup vjeri, subhanallah. Kaže gospodar, وَلَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. Oni koji se radi nas bore, kaže Allah, mi ćemo našim putevima uputiti. Puteva ima više, ali cilj je samo jedan. Allah kaže, mi ćemo borce na našem putu uputiti putevima prema nam. Ne jednim putem, nego putevima. Puteva ima više, ali cilj je samo jedan. Allahu dželešanu zadovoljstvo i njegova nagrada. Pa Ebu Hureyre, dakle, prenosi da je svijet ljudi pite, Allahu poslaniće, da li ćemo na sudnjem danu vidjeti naše gospodare? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da li vi sumnjate u mjesec u uštapskoj noći, dakle mjesec poput uštapa, kad se vidi mjesec pun, ispred koga nema nikakvog oblaka, pita alejhi selam. Paste njegovog načina odgajanja ljudi. Ne želimo oko sebe ljude koji ne znaju zašto su na namazu. Ne želimo oko sebe ljude koji me slijede zato što eto ja želim da me ljudi slijede. Želimo oko sebe ljude koji su razumom i srcem prihvatili islam kao način života. Nisu izmanipulisani. Nisu izbezumljeni. I nisu oni masa s kojom ja želim da postignem lični cilj. Kao da nam Rasulullah govori ovdje, razumo svojim shvatite i dok učite, razmišljajte. Ja vam govorim o Allahu, ali ta vjera koju ja pozivam je razumu bliska. Kaže dalje, kaže on, ne Allahu poslaniće, naravno da ne sumnjamo, kad vidimo mjesec, mjesec. Kaže, da li vi sumnjate u sunce ispred koga nema nikakvog oblaka? Upitao je alejhi selam, kaže, ne, odgovorili su.
Razumijete njegovu argumentaciju. Koja argumentacija? Razumska. Ovdje je duga tema, nekad možemo ako bude posebno predavanje o tome kako treba insan da bude zapravo vjernik i po svome racionalnom izboru. Ne, naravno, čovjek je vjernik i kad je po odgoji svojih roditelja i po mektevu koji je išao. Ali traži se prije svega od nas da budemo vjernici po ličnom izboru. Ti si musliman po svome izboru. Jer si spoznao i razumom i srcem da je to pravi put. A nisi naslijedio svoju vjeru, pa eto, ja sam sad musliman, što bi rekli informatičari, po defaultu, pa nemam kud dalje i tako. I zato ona pitanja često ljudi, ateista, agnostika i ostali, kaže šta, da se rodio nisi u muslimanskoj sredini, nego da se rodio negdje tamo ili vamo. Pa ste, kažu ulema, kad na ta pitanja odgovaraju, subhanallah. Samo gospodar zna čije srce je istinski ispoznalo Allaha dželešanu. Možda uzdah onog nekog eskima koji ne zna za knjigu, za tehnologiju, ali zna za Allaha, zna za silu koja je iznad svega. Možda je to njegov ibadet, zikr gospodaru. Allah zna. Jer tu je vrhunac njegovog razuma. Ali se povinovao gospodaru koji je iznad svega. A ti možda sve knjige oko sebe imaš. Svu literaturu, svu tehnologiju, svu nauku. I kaže, nema Boga. Hoću da kaže, braćo i sestre, dakle, da nije to gdje si rođen. Ono što te određuje da si musliman, iako može da pomogne. Svi se rode u islamu, pa ga roditelj učini muslimanom, kršćanom, jevrejom, vatropoklonikom, ali najupućeniji je onaj koji samo da bere, ovo je moj put. I zato, ako niste upoznali do sad, potražite ljude koji su se vratili islam. Verujte, znate kakve su to priče, neki ljudi. Sve su mostove iza sebe srušili, da bi Allah ukrenuli smo. Sve su srušili za sebe. Sve ostavili za sebe. I roditelje, i porodicu, i posao, i karijeru, i metak, da bi Allah ukrenuli. A onda ti i ja podrazumijevamo, imamo ambijent gdje se uči ezan, imamo roditelje koji su po imenu muslimani i misliš da je dovoljno što si takav musliman. Misliš da gospodar ne traži malo više od tebe razumskog napora i da srce svoje malo više gospodaru daš. Pa nije nam gospodar bez razloga ni dao ljude koji se vrate islam, da bi te naučio kako islam treba da prihvatiš ti koji si u islamu odrasto i odgojen. I zato ovaj stil poslanika alejhi selama je vrlo bitno da razumijemo. Pa kaže, vi ćete ga tako isto jasno vidjeti, subhanallah. Kada se svijet iskupi na sudnjem dan, on će reći, ko je koga obožavao, neka ga i sada slijedi, subhanallah. Pazite, pazite dalje. Tada će neko od tog svijeta, od ljudi, krenuti za sunce. Neko će krenuti za mjesecom. A neko će krenuti za kipovima. Za tagut, u hadise spominje tagut, dakle kipovi, šeitani, kumiri raznorazni. To može biti, braćo i sestre, dunjalog. Može biti pozicija, može biti plata i metak. Pa neki dan mi govori opet Ahbab Subhanla, dakle, iz prve ruke jedno udruženje, insanje, članarine imaju, znate. I čovjek je lično pokro članarinu čitavog udruženja preko desetine hiljada maraka i mjesto. Šta je njegov bog, šta mislite? A nominalno je musliman, znate. I to lijepo ima muslimansko ime. I zato kaže jedan Ahbab, kad neko kaže ja ne vjerujem u Boga, kaže, onda govorim ovaj Ahbab moj Sman, kaže, pa dobro, u kojeg, možda i ja u tog ne vjerujem Sman. Razumijete, dakle, krenut će ljudi za sunce, za mjesec, za kipovima. Kaže poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, dalje, a će na mjesto ovi moji sljedbenici, dakle, moj ummet. A onda kaže, i među njima dvoličnjaci munafici, subhanallah. I bit će munafici, kaže, među vama. Potom će im se pojaviti Allah i reći, ja sam vaš gospodar. A oni će tada kazati, dakle, mislim se, munafici neće Allaha prepoznat kao gospodara, subhanallah. Ovo je, kaže, naše mjesto sve dok nam ne dođe naš gospodar i kada naš gospodar dođe, mi ćemo ga prepoznati. U tom će im se stvarno pojaviti opet Allah i reći, ja sam vaš gospodar. A onda će vjernici kazati, ti si naš gospodar. Pazite, Allah je i dao da među nama budu, subhanallah, i licemiri. Da bi na neki način, opet vraćam se, ovaj informatički rječnik, da bi na neki način subhanla bili backup vjernicima. Jer gledajte sad kako ovaj hadis ima jaku poruku. Ti ako si vjernik, ako ti je stalo do Allaha, ovaj hadis ima jaku poruku za tebe. Ali poslanik spominje da će među nama biti licemjeri. Opet kao nadu, kao olakšanje. Ti si naš gospodar, kazat će vjernic. Allah će ih tada pozvati, u tom će se postaviti most po sredini džehennema. Šta je most? Sirat čuprija. Dakle, postavit će se sirat čuprija. I ja ću, kaže, biti prvi poslanik kome će biti dozvoljeno da sa svojim sljedbenicima prijeđe. Mi to znamo, da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, najodabraniji, najposebniji poslanik.
Kaže, tada neće niko ništa govoriti osim poslanika, a govor poslanika bit će samo rabbi selim, Allahu spasi, Allahu spasi. Jedino što će se čuti u tom trenutku, kad Allah uzvišeni između dženneta i džehennema postavi sirat čupriju, jeste, gospodar, pomozi, Allahu spasi nas. I to će govoriti poslanici, subhanallah. Osim poslanika Muhammeda, sallallahu alaihi sallam. Poslanici će govoriti spas me, govorit će nefsi, ja, Allah, Adem, alaihi sallam, Nuh, alaihi sallam, Musa, alaihi, Ibrahim, alaihi sallam. I svi će govoriti Allahu, de samo meni pomozi, jedini koji će kazati, ummeti je naš poslanik, alaihi sallatu wasalam. Ovo je sad parafraza drugih hadisa, ali da razumijete kontekst. Dakle, sirat čuprija sada, kaže poslanik, alaihi sallatu wasalam, Allah je odredio sirat čupriju preko koje trebate prići. Sirat čuprija, inače, znam da znate, puno puta ste slušali, gledajte, opet razumski, da neko kaže kako je, kaže, to moguće s vama. Pa ste ovo, braće i sestre, da insan samo iskreno razmišlja o Allahu, koliko god da mu racionalno nešto nije jasno, kad je iskren, gospodar mu otvori istinu. Kako može da uspije banana u Africi, ali evo ne može u Skandinaviji? Mislim, hoće da vam kaže, zakon jedne života važe u Africi, drugi važe u Skandinaviji. Pa na kraju krajeva, evo, čovjek koji ima 50 kila, 100 kila recimo, kad bi otišao na mjesec gdje je 10 puta manja gravitacija otprilike, jel tako? Imao bi tamo 10 kila. Mogao bi da leti, mogao bi da po konopcu da hoda. Bez problema. Mislim, je li to nauka dokazala? Jeste. Zakon jedan važi ovdje, drugi zakon važi tamo. U kopnu jedan zakon, u moru drugi zakon. Hoću da vam kažem, mi svaki dan svjedočimo sirat čupri, samo što ne razmišljamo o tome. Kaže, kako može to? Kako uzvišeni gospodar? Sunce, mjesec, da se nikad ne sudare. Zima, ljeto, da nikad ne okasni. Dan, noć, da nikad ne urani. Allaho zakon je to. Samo kad razmišljaš o tim stvarima oko sebe, vidiš da pitanje kako je moguće, u stvari nemoguće. A dakle, ovaj nas hadis puno ima dimenzija, ali evo, ovdje nas podsjeća sirat čupriju. Hoću jednu predaju samo iz tefsira s vama da podijelim. Dakle, nije hadis, ali tefsirska je predaja. Prenosi se onako sa lijepim značenjem, suštinski je tačna. Kaže se da će ljudi preko sirat čuprije prelaziti, kao što sami znate, shodno svojim dijelima. Evo kaže poslanik alejhi salatu vesselam, u džehennemu će biti neke kuke, ajde kažem željezne kuke, slične trnju Sa'dana. Sa'dan je biljka, otprilike neki naš prijevod kažu mlječka. To je ona biljka slična nekako ko nekom, nije kaktus, ali jedna biljka, bilje neko otprilike. Zamislite recimo biljku koja ima čelične na sebi okuke, odnosno kuke. Otprilike u džehennem će, kaže, biti ispunjen subhanala takvim strašnim prizorima. Kaže, da li ste vidjeli trnje te takvi biljaka? Kažu ovi ashabi, jesmo. Dakle, vidjeli smo, kaže, biljku koja trnje ima. Onda kaže poslanik alejhi salatu vesselam, pa ću vam ispričati ovu predaju. One su, kaže, poput trnja te mlječke, samo što njihovu veličinu ne zna niko osim Allaha dželešanu. One će grabiti svijet s razmjerno njihovim dijelima i neki će biti upropašteni zbog svojih dijela, a neki iskomadani potom spašeni. Hadis u Buhari. Ljudi će prelaziti preko sirat čuprije ala kadri imanihi wa amelihim, shodno svome imanu i dijelima. Ne znaš, možda ti ta sadaka pomogne da te sirat čuprija, da ti hajila koboda prelazak bude. Možda ti ta dva rekata kad te niko ne vidi budu, a koboda razlog da te preko sirat čuprije lahak prelazak bude. Možda ti taj osmijeh kojeg si bratu uputio, iako ti je teško bilo, bude razlog. Možda onaj grijeh kojeg si u tom trenutku odbio zbog Allaha, bude razlog da sirat čuprija ti lahko prelazište bude. I spominje se u predajama ovako, bit će, kaže, ljudi koji će prijeći shodno svome imanu, neki poput brzog konja, vi znate, neki brzo poput vjetra. Neki će ići teturajući se, znate. Neki će ići pa će padat, subhanallah. I kaže, ima ljudi kojima je iman, jedan alim, lijepo nam objašnjam, kaže, ima ljudi kojima je iman u srcu poput nokta bijeloga na našim prstima, znate. Kad nokat malo izraste, pa malo se, kaže, pojavi iman, onda osjećaš, kaže, nema, subhanallah, vjerovanja. Ima takvih ljudi, subhanallah. Zar možeš klanjati u Ramazanu, ne klanjati izvan Ramazana? Zar možeš ostaviti haram u Ramazanu, onda ga činiti nakon Ramazana? A da ne priznaješ da je to haram? Ja se opet vraćam na to, ako i griješiš, priznaj da je grijeh i moli Allah da ti pomogni. Ali nemoj omalovažavati grijeh i slabost. Ima ljudi, i padaće, kaže, ali kaže, u ovoj predaji se spominje, ovo je
podstrek, hajmo da ovakvi budemo. Kaže, a bit će, kaže, vjernika koji će imati tako jako svjetlo imana oko sebe, da će, kaže, džehennem iznad kojeg će prolaziti dozivati i kazati, o vjerniče, požuri i brzo prijeđi preko mene, jer zaista će svjetlo tvog imana moju džehennemsku vatru da ugasi. To nek ti bude ambicija, bolan. Da takav iman imaš. Da imaš iman koji je svjetlo tebi, svjetlo ljudima oko tebe. Koji je svjetlo umetu Muhammeda alejhiselam. Da ti je to ambicija tvoja. A dunjaluk će biti proć. Otići doć. To je dunjaluk. Ako ti ambicija nije da iman izlazi iz tvoga srca i svjetlo imana da te ovdje čuvaj na sudnjem danu. Allah mi nisi još uvijek našao pravu ambiciju u svome životu. Sve dolazi nakon toga. Uaridvanu min Allahi ekber. Allahu zadovoljstvo veće od svega. I gledajte dalje, subhanallah, evo skratit ću hadis, koliko god da je dug, interesantan je. I Allah će neke da kazni, i zato sam spomenuo licemjere. To je taj backup, subhanallah. Možda je Allah zapravo s ovim hadisom nam kazao, licemjer su ti koji će pasti, neće ustati više. Ali zato ti nemoj biti licemjer. Kaže poslanik, alejhi salatu vesselam, dalje. Kad Allah bude htio ukazati nekim osobama u vatri, on će narediti melekima da izvedu one koji su obožavali Allah. Meleki će izvoditi poznavajući ih po ostacima tragova namaske sežde. Allah je zabranio paklenoj vatri, džehennemskoj vatri, da prži mjesto gdje ima trag sežde. Dakle, neki će past. I licemjer će biti tu. Ali ako je bio iskren, trag sežde u tvome životu, Allah neće dati džehennemskoj vatri da te prži. Makar jednu seždu iskreno da obavimo ti ja radi Allahu u životu. Jednu samo. A klanjali smo i do sada, Allah zna, alhamdulillah. Ne znam da li jedna iskrena. Govorim za sebe, ti odgovori za sebe. A i kad odgovaraš sebe, ne znaš, jer sam Allah zna šta je u tvojom srcu. Nisi ti sudija, Allah je sudija. Ti si onaj koji se bori da dođeš do Allahove milosti. Tako će oni izaći iz vatre. Džennemska vatra guta i prži sve čovječje organe, osim mjesta stragom seždi. To je hadis poslanika alejhi selam. Grešnici će izaći iz vatre posve sprženi i na njih će se izliti voda života. I počeće će bujati kao što buja zrnje iz nanosa bujice, tada će Allah završiti suđenje među robovima, a ostaće samo jedan čovjek između dženneta i džehennema, to je posljednji čovjek iz džehennema, koji bi trebao unići u džehennem okrenut svojim lice prema džehennemu govoreći. Gospodar moj, okreni moje lice od džehennema, zatrovao me njegov zapah, a spalila me njegova žestina. Ako ti se učini to, Allah će ga upitati. Nećeš li ti možda tražiti još nešto drugo? I ovo je sad ona poznata predaja. Evo da je kratko samo parafraziran. Kad kaže rob, ne Allahu moj, daj mi samo još malo olakšanja, ja više ništa neću tražiti. Pa će ga Allah okrenuti prema džennetu i on će vidjeti njegove ljepote. I kaže, šutjet će neko vrijeme koliko Allah bude htio da šuti. A ne pokušajte zamisliti ovu senu. Allahu je sve moguće, ništa nije nemoguće. Sve je sve moguće, moguće. Allah sve može. I okrenut će ga prema džennetu, onda će ovaj rob da šuti, subhanallah. Koliko Allah bude htio. A potom će reći, kaže, gospodar moj, primakri me samo do džennetskih vrata. Pazite, hadis je li tako težak, onako jaka je poruka. Biće svi ljudi, neki će krenuti za suncem, neki za mjesecom, neki za kipovima svojim, bit će licemjera među vama, neki će past u džehennem. Jaka poruka, nije na insanu, nije sve jedno, subhanallah. A onda poslanik alejhi salatu vesselam pruža nadu. I onda nam govori ko je naš gospodar, kojeg ćemo vidjeti kao što mjesec vidimo u noći punog mjeseca. Kao što sunce vidimo kad oblaka nema, subhanallah. Allah će mu odgovoriti, pa nisi li već dao obećanje i obavezu da nećeš tražiti ništa izuzev onoga što si već tražio? Gospodaru moj, nisam ja valjda najnesretnije tvoje stvorenje. Allah će mu reći, da li možda ako ti se da to, nećeš tražiti više ništa ili nešto drugo? Kaže, ne, kazat će on, tako mi tvoje veličine, neću tražiti ništa osim toga svala. On će potom dati svome gospodaru obećanje i obavezu koju on bude htio i on će ga potom primaknuti džennetskim vratima. Dakle, prvo je tražio, krenimo od džehennema, pa onda primakni me džennetu, pa ide do džennetskih vrata. Kad dođe do njegovih vrata, vidi njegov sjaj, blještavilo i veselost, zašutjet će koliko to Allah bude htio da šuti, a onda će reći, gospodar moj, uvedi me u džennet. U isto vrijeme i teško i žalosno, a u isto vrijeme i radosan prizor, subhanallah. Uzvišeni Allah će mu kazati,
Čovječe, kaže, teško li se tebi? Kako samo puno iznevjeravaš? Nisi li dao obećanje i obavezu da nećeš tražiti ništa drugo osim onoga što ti je već dato? Gospodaru moj, kazat će on, ne učini me najnesretnijim s tvojim stvorenjem. Svevišnji Allah nasmijat će se tome. Allah Đelešanuhu se smije onako kako njemu dolikuje. Pravilo je da znate kad opisujemo gospodara, lejse ke mitli i šeji. Niko i ništa nije kao Allah. Šta god da zamisliš, Allah je drugačiji od toga. Dakle, niko i ništa nije kao gospodar. Poslanik alejhi salatu vesselam nam opisuje i kaže, svevišnji Allah nasmijat će se tome. Ukazuje nam dakle na zadovoljstvo Allaha Đelešanu. A potom će mu dozvoliti ulazak u džennet i reći, pazite ovo, zaželi još toga, subhanallah. Zaželi još toga. On će iznositi svoje želje i kad se okončaju njegove želje. Dakle, govorit će, daj mi ovo, daj mi još veći položaj, primakni me tu, daj mi to. Uzvišeni Allah će mu nakon toga kazati, da još više tražstva. Njegov uzvišeni gospodar posjećat će ga na njih sve pojedinačno. Reće, uzmi ovo, nisi ovo tražio, da uzmi ovo, subhanallah. I kada se te želje okončaju, uzvišeni Allah reće mu, imat ćeš to sve i još toliko, kaže. Ebu Sejid el-Hudri kaže da je rekao poslanik alejhi salatu vesselam i još 10 puta koliko to. Ovdje završava hadis, braćo i sestre. Poznat hadis, puno puta smo ga čuli, hoću samo sa suštinskom jednom porukom da zaključim večerašnje druženje. Braćo i sestre, koji je bio naziv poglavlja, sjećate li se s početka? Vrijednost sećdi. Jel razumijete šta je vrijednost sećdi? Vrijednost sećdi namaza, ko čuva namaz, i farz, i na filu, ko gleda da ga ne prođe namaz, bez obzira koliko mu bilo stisnuto obaveze na fakultetu, na poslu, kome se desi da ga slome obaveze pa ne stigne na vrijeme, pa obavi opet namaz, ko razmišlja o tome da li je dovoljno prisutan u namazu, ko čuva svoju seđdu, Allah će ga čuvati na dunjalku, na ahiretu. Allah će ga čuvati preko sirat čuprije. Allah će mu dati da ga vidi onako kao što mjesec vidimo i sunce kad oblaka nema. Allah će mu dati u džennetu ono što drugima nije dao. Allah će mu blagodati razno razne dati. I zapamte, jedna lijepa arapska izreka kaže, Rabbule ibadi idha weheb la tes elenne ani sebeb. Jeste primijetili ovdje kako uzvišeni gospodar na neki način kori ovog čovjeka i kaže, pa zar nisi obećao da nećeš više tražiti? Pa kaže, još samo ovo, subhanallah. Pa opet, zar nisi obećao da nećeš ovo tražiti? Pa još samo kaže ovo. A onda se gospodar nasmijao. Rabbule ibadi idha weheb la tes elenne ani sebeb. Kad gospodar hoće da dadne nešto, ne pitaj za razlog zašto Allah daje. Braćo i sestre, glavna kriza koju mi imamo u našoj društvu je kriza morala i kriza nepovezanosti sa Allahom Đelešanu. Uzrok svih drugih kriza koje imamo, a imamo ih nažalost, je udaljenost od Allaha Đelešanu. Kad Allah daje, ne pitaj zašto daje, gospodar mu je i uzimao ovdje da bi mu dao kasnije. Allah tebi uzima da bi ti dao. Udaljavate da bi te približio. To je naš gospodar, braćo i sestre. Ja vas zaista zamolio. U moru ljudi koji su nesretni, u moru ljudi koji su u depresiji, u moru ljudi koji ne znaju kako da se izbore sa iskušenjima, radite rukama svojim koliko možete, nogama svojim koliko možete. Tražite bračnog druga, tražite ga koliko možete, na pravi način. Tražite posao, tražite koliko možete, na halal način. Borite se za dunjalu, borite se na halal način. Ali srce tvoje, ako ne zna za ovakvog gospodara, da sve dobiješ od ovoga što tražiš, nećeš opet sretan biti. Jer je srce razlog i uzrok da bude sretan ili nesretan. Dunjaluk možeš da imaš, ako ne spoznaš gospodara, ti si u problemu. Na dunjalku ništa možeš da nemaš. Ako srce spozna ovakvog gospodara, sve će ti ako boda lako u životu biti. Molim Allah da nas počasti da ove stvari razumijemo. Molim gospodara da nam pomogne da ojačamo našu vezu sa njim. Da čuvamo svoju seždu i da druge seždi na Allahu putu zovemo. I da nas gospodar počasti da na dan kada mnoga lica tužna budu bila, mi budemo sretni, veseli i da uz njegovu pomoć hajli pređemo preko sirat čuprije i budemo u društvu naših poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Gospodar naš, počast nas, a nemoj nas poniziti. Oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar naš, molimo te najvećim imenom tvojim, počasti nas džennetom i svakim delom koje džennetu približava.
Allah, zaštiti nas od džehennema i džehennemske vatre. Gospodar, molimo te da te vidimo, a da ti budeš zadovoljan sa nama. Allah, počasna da prijeđemo preko sirat čuprije lako i glatko. Gospodar, počasna da prema džennetu preko sirat čuprije krenemo. Allah, uvedi nas u džennet bez polaganja računa i bez prijedhodne kazne. Gospodar, sačuvaj nas od toga da mi budemo munafici ummetu Muhammeda alejhiselam. Gospodar, pomozi nas da budemo iskreni. Allahu, sačuvaj nas na putu dobra. Gospodar, približi nas sebi na dunjalku i na ahiretu. Allahu, počasti nas da uđemo u džennet, a ti zadovoljan sa nama. Gospodar, podari nam da izgrađujemo džennet svoj na dunjalku ovdje, gospodar naš. Allahu, daj da budemo dio rješenja, ne dio problema. Neka u kućama naših džennetski hal bude. Neka u našim radnim mjestima džennetski hal bude. Neka u našoj zajednici mahali džennetski hal bude. Gospodar naš, pomozi nas na tom putu. Allahu, počasti nas da budemo od onih koji vole tebe. Allah, daj da radimo djela koja ti voliš. Allah, daj da volimo ljude koje ti voliš. Gospodar, ko je bolestan, ti mu zdravlje podari. Ko je tužan, ti mu tugu razgali. Ko očekuje hajli bračnog druga, ti mu hajli bračnog druga podari. Gospodar, ko ima neki ispit, ovo svjetski, ono svjetski, pomozi mu ispit svoj da položi. Ko ima neki dug, Allah, pomozi mu dug svoj da vrati. Allah, neka nam dunjaluk ne bude najveća briga. Daj nam dunjaluk u rukama, neka ne bude u srcima našim. Neka nam najveća briga bude to da li si ti zadovoljan sa nama. Allah, kad u životu naiđemo na iskušenje, daj da se tebi u iskušenju vratimo. A kad naiđemo na blagodaj, daj da se tebi u blagodati zahvaljujemo. Gospodar, neka se u kućama našim sežda tebi čini. Gospodar, neka u džamijama našim bude omladni koja tebi na seždu pada. Gospodar, onaj koji ne klanja, gleda ovo, podari mu snagi, gospodar, da redovno klanja. Gospodar, onaj koji klanja, podari mu snagi, gospodar, da mu namaz jak i efektivan bude. Gospodar, počast nas da budemo od onih koji lako mijenjaju sebe na bolje. Allah, ti nam pomozi. Ako nam ti ne pomogneš, mi zaista drugog pomagača nemamo. Gospodar, osnaži nas, ojačaj nas, uputi nas, gospodar naš, obskrbi nas, Allahu naš, olakšaj nas svaki naš posao, gospodar naš, i molimo te, Allahu, da na dan kada ni metak ni sinovi neće koristiti, ti budeš zadovoljan sa nama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin, al-fatiha.